Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na svečano dodelu priznanja Opštinskog savjeza Šabac, Mačvanskog okruga i udruženja koje su večeras želela da podele svoje nagrade. U to ime izvršnog odbora i jednog i drugog savjeza zahvaljujemo se što ste ovdje u ovolikom broju došli da uveličate slavlje vaših drugova i prijatelja. Večeras su ovdje s nama su dragi prijatelji svih nas ovdje iz Brčkog, iz Švajcarske. Molim vas veliki pozdrav za Ljubčeta. Također naši drugari iz Niša. Beograda, Obrenovca, Uba, Lazarevca, Batajnice, Bijeljine, Višnjice, Bačke Topole, Loznice. Molim vas jedan veliki aplauz za sve goste. Također, zamolio bih vas za jedan veliki aplauz za naše drage drugare prijatelje iz Golubarskog saveza Srbije. Večeras ovu zabavu obavljamo u restoranu Red Bull, koji je vlasnik Perica Senić, a večeras će vas zabavljati orkestar Hit Band. Molim vas jedan aplauz za nju. Izvinjavam se ako sam nekog propustio, ali da kažem ovako. Jedan od prvih regiona osnovan je pre 40 godina, 1975. godine, Šabac, Mitrovica i Ruma. Večeras ovdje u to ime pozvali smo predsjednika regiona Srem, gospodina Blagoje Željka, i zbog toga vas molim jedan aplauz za njega. Sa nama večeras ovdje predsjednik Međuokružnog saveza Srbije, Dragan Purešević. Da vas je obrati. Nije govor napisao. Ja sam mislio da prođem bez govorance večeras, ali pošto me je vaš predsjednik, a naš tehnički sekretar prozvao, ja ću biti kratak. Šabac je uvijek zauzimao posebno mjesto u srpskom golubarstvu. Posebno mjesto zauzima i u Srb savezu, jer je dao ogroman doprinos kako u osnivanju, tako i u daljem funkcionisanju saveza. A u takmičarskom pogledu svi znamo koliko je Šabac moćan grad. Ja neću previše dužiti, osim što ću reći da mi je veoma drago što ste počeli sa praksom da sva udruženja, opštinski i okružni savez, održe jednu zajedničku svečanu skupštinu, jer mi smo kao vaše komšije sa tom praksom krenuli pre 7-8 godina i od tada se prestalo sa održavanjem svečanih skupština udruženja i opštinskih saveza ponaosob, nego smo to objedinili i uvijek imamo negdje oko 250 gostiju. Imajući u vidu da je ovo tek početak, verujem da će vam se u narednim godinama pridružiti i ostala udruženja koja nisu večera sa vama. Ja vam želim puno sreće, puno zdravlja i puno dobrih rezultata u narednoj godini. Hvala, Pure. Inače, Šabac je grad koji ima sa čime da se ponosi. Ima bogatu istoriju i svjetlu budućnost. Sa nama ovdje večeras je jedno drago lice svima nama ovdje koji ga poznajemo, a to je predsjednik regiona Niš, jednog od najvećih znači u našem savezu, gospodin Nebojša Đorđević, koga će također zamoliti da se obrati. Dobroveče svima, milo mi je što vas vidim posle proslave 42. društva koje je slavilo tada. To su bilo 40 godina. Dugo je u stolicu, evo, prozorom se. Milo mi je što sam sa vama, evo, šta je dokaz da kilometri ništa ne znači ako ljudi hoću da se druži, da se vide, da budemo zajedno. Želo bi svima lepu zabavu, uz divan orkestar, našeg tehničkog sekretara koji se svojski potrudio da nam bude sve dobro i podelu nagrada da s jednim gromoglasnim aplauzom pozdravimo ove momke koji budu osvajali nagradu. Hvala svima. Hvala Nešo. A zatim bi zamolio
i predsjednika opštinskog saveta Šabac, Dragana Stankovića, također da vas pozdravim. Izvoli, Dragi. Dobro večer svima i htio sam prvo da pozdravim goste koji su prisutni ovdje, da uveličaju ovu našu zabavu, to je skupštinu, također i naše takmičare koji su ovdje i koji su doprinijeli ovom gradu da ostvare dobre rezultate. Kao što rekao, samo ima 202 takmičara koji su dobili šampionske kategorije. A poslije ćemo o tim rezultatima. Želim vam prijatno večer svima, svima da lepo se provedete. Hvala vam veliko. I druga, mog Poreševića, a i mog druga Gorana Jovića. Si učio šta je muško, šta je žensko. Iz godine u godinu šabački golubari na saveznim takmičenjima su se sve više dokazivali. Međutim, 2015. godina je bila, slobodno mogu reći, jedna od svetlijih godina. Ove godine imamo iz našeg grada prvaka Srbije Dragana Andrića, prvaka Balkana Kromek Momčila, ekipnog pobednika seniorskog prvenstva Srbije 624. udruženje, ekipnog pobednika Balkana 41. udruženje, prvaka GSS Saveza Srbija plus Vladimira Vujkovića i... I još mnogo, mnogo uspešnih odgajivača. U to ime, čestitam osvivanjima i molim vas jedan veliki aplauz za ove golubare koji predstavljaju naš grad na saveznim takmičenjima. Večerašnju skupštinu zamislili smo u tri dela. Prvo ćemo podeliti nagrade udruženjima koje su tu želela to večeras da urade, zatim opštinski savez koji ima tri takmičenja Kup Šapca, opštinski savez senior i junore i kao šlag na tortu prvenstvo regiona. Pre nego što počnemo sa dodelom nagrada, ja ću zamoliti muziku za još jedan kratak, ajde kažem. Više palo na sve strane, ovdje stoji na pruzor sada, čeka me dok ne svane. Ja sam u mom sadu, više palo na sve strane, ovdje stoji na pruzor sada, čeka me dok ne svane. Srce moje, sad ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Ljubavi moja tugo, ti što mučiš, srce moje, sad ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Yeah.
sve voli, ja sve voli. Ljubavi, voli ja cudo, ti što mušiš, sve se voli. Sad ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Kad se voli, kad se voli. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam znao, jer ti si samo pravu ljubav htjela, jer si me voljela. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam znao, jer ti si samo pravu ljubav htjela, jer si me voljela. Najuspješnijim takmičarima Mačvanskog okruga u 2015. godini. Tačnije, udruženjima koja su želela da podele svoje nagrade. Zato vas molim za malo pažnje da aplauzno nagradimo one koji su to zaista zaslužili. Mačvanski okrug i opštinski savez inače
imaju 36 udruženja sa negde oko 750 članova. Udruženja koja su odlučila da podele svoje nagrade su, krenut ćemo redom, prvo udruženje je 41. Zato molim njihov predstavnika da mi pomogne ovde da podelimo nagrade. Četvrto mesto seniorsko prvenstvo udruženja pripalo je Đurić Ivanu, prosek 9:35. Ivan, ima i dva šampiona letača, čestitamo. Treće mesto, seniori Srp 41, Milosavljević Darko, 10:02. Četiri vanredna letača i dva šampiona. Drugo mesto seniorsko prvenstvo udruženja 41 osvojio je Obradović Nemanja. Rezultat 11:22. Jednog vanrednog letača i tri šampiona, od kojih jedan 14:38. Čestitamo. I prvak udruženja Srp 41 2015. godine seniorsko prvenstvo Stepanović Milorad, 13:30. On ima i 6 šampiona, od kojih 14:18, 14:50 i zlatno oko udruženja, 15:13. Svaka čast, majstore. Pipi. Dragane. Dragane. Sledeće udruženje je 121. iz Majura. Podelit ćemo nagrade onim odgajivačima koji su ovde prisutni. Jedan od njih je obeležio godinu u 121. udruženju. Vidjet ćete i sami. Prolećno takmičenje, prvo mesto, Rade Stojićević, 7:34. Njemu pripada pekar za letača prolećnog, 10:20. Zamolit ću da ostaneš još malo tu s nama, pošto je Stojićević radio svoje prvo mesto u juniorskom prvenstvu sa rezultatom 6:26. Takođe ima letača 7:23, najbolje, kojem pripada pekar. U seniorskom prvenstvu udruženja postignuto je 4 rezultata. Treće mesto ostvario je Milovan Stojićević, 7:10. I prvo mesto seniorskog prvenstva udruženja 121 Majur, Rade Stojićević, 12:19. Bravo Šino, čestitamo. Sledeće udruženje je Srp 138 Šiporska Livade. Deseto mesto seniori 138 Milovan Stojanović, 7:20. Deveto mesto, Milan Kojičić, 7:21. Osmo, Dragan Grigorić, 9:06. Čestitamo, dragi.
Sedmo mesto, Predrag Nikolić, 9:39. Šesto mesto, seniori Srb 138, Asko Sipić, 9:50. Asko ima i najboljeg letača u sezoni 2015. 13:42, kome pripada zlatna alka. Svaka čast. Ako nikta dobija si prase. Peto mesto seniori, 138. društvo, Bogoljub Stepanović, 9:52. Čestitam, Koki. Četvrto mesto seniori udruženje, Antonić Milivoj, seniori, 10:45. Čestitamo. Treće mesto pripalo je Zoranu Dudiću sa rezultatom 11:22. Čestitamo, Zoki. Drugo mesto, seniorsko prvenstvo, Zoran Gligorić, 11:28. I prvo mesto, seniori, nažalost čovjek koji nije večeras ovde s nama, Dragan Ristić Kesa, 11:44. Treće mesto juniori, Srb 138, 2015. godine pripadao je Aleksandru Maksimoviću, 7:10. Ujedno njegov gol obavio špicasti i najbolji letač udruženja u juniorskom prvenstvu, 10:15 i njemu pripada zlatna alka. Drugo mesto, juniori, Predrag Nikolić, 8:04. Prvo mesto juniorsko prvenstvo 138. udruženja Milivoj Antonić 8:29. Bravo majstore, sve čestitke. Zamolit ćete da ostaneš još malo s nama. Pošto je Milivoj Antonić šampion udruženja 2015. godine iz dva postignuta rezultata, juniori 8:29, seniori 10:45. Šampion udruženja, 138. udruženja, Antonić Milivoj. U 138. udruženju prvo mesto kup udruženja osvojio je Mile Gajić sa rezultatom 5:18. Ostalo nam je još jedno priznanje, a to je najuspješniji takmičar udruženja 2015. godine, Predrag Nikolić, sa ukupno osvojenim 101 bodom. Svaka čast. Ajde, to je.
Ostalo su nam još tri udruženja, od toga Srp 412 Lekikovac. Zamolio bih njihov predstavnika da mi pomogne. U organizaciji udruženja 412 održano je takmičenje pod nazivom Kup Lekikovca. Peto mesto osvojio je Alipić Veselin sa rezultatom 8 časova 16 minuta. Četvrto mesto Kup Lekikovca Stojanović Slađan 8 časova 42 minuta. Čestitamo. Treće mesto, Stari As, Matić Ratomir, 8.43. Čeka naša ima jednog gledača šampiona. Čestitamo. Drugo mesto u kupu pripalo je Popović Mijajlo, rezultat 10 časova 6 minuta. Imao je dva letača šampiona, od kojeg jednog na 14 časova i 26 minuta. I prvo mesto u kupu Lekikovca osvojio je Matić Zoran sa rezultatom 10 časova 53 minuta. Imao je 4 šampiona letača i 2 vanredna letača. Bravo, Zoki. Memorijal udruženja. Prvo mesto, Popović Mijajlo, 8 časova 45 minuta. Četvrto mesto juniorsko prvenstvo pripalo je Petrović Draganu, rezultat 6 časova 21 minut. Treće mesto juniori, Lazić Saša, 6 časova 40 minuta. Drugo mesto, Popović Mijajlo, 7 časova 04 minuta. I prvo mesto juniorsko prvenstvo 412. udruženja Veselina Lipić, 8 časova 09 minuta. Ima jednog vanrednog letača i dva šampiona. Ujedno Alipić Veselin ima i najboljeg letača, odnosno zlatnu alku Marijanku Beloglavu sa rezultatom 9 časova 46 minuta. Seniorsko prvenstvo preuklo je veliki broj takmičara, tako da je 13. mesto osvojio Lazić Saša, rezultat 8.42. Mesto osvojio je Šačević Dragan, 8 časova 51 minut. Jedanesto, Dragan Petrović, 9 časova 12 minuta. Tri vanredna letača i jedan šampion. Deseto mesto srednjarsko prvenstvo pripalo je Mati Zoranu, 9 časova 37 minuta. Dva letača šampiona, od kojih 1, 14 časova 01 minut. Deveto mesto, seniorsko prvenstvo, Šora Kraljko, 10 časova, 8 minuta. Tri letače šampioni. Svaka čast, Branko. Osmo mesto, Stanković Brana, 11 časova, 17 minuta, 6 šampiona letača.
pozicija izuzetno velika. Govori rezultat 11-25, Alipić Veselina na 7. mestu. Matić Ratomir, 11-30, 6. mesto. Četiri šampione i dva vanredna letača. Peto mesto, Ignjatović Miroslav, 11 časova, 56 minuta, 6 letača šampiona. Svaka čast. Četvrto mesto, Stevanović Živko, 12 časova, 08 minuta. Jedan vanredna letak, 4 šampiona, od kojih 2, 14.05, 14 časova, 30 minuta. Ujedno i Zlatna Alka udruženja, 14 časova, 30 minuta. Svaka čast. Treće mesto, očigledno čovjek koji se pretplatio na pekare večeras, Popović Mirajlo, 12 časova, 12 minuta. 5 letača šampiona. Drugo mesto, Stojanović Slađa, 12 časova, 17 minuta. Jedan vanredan letač i 5 šampiona. Prvak udruženja 2015. Alipić Milorad, 12 časova, 52 minuta. 5 šampiona letača, od kojih 1, 14.01. Najuspešniji takmičar udruženja 2015. je Popović Mijajlo. Mijajlo pripada i prelazni pehar u Strajinu. Ostalo nam je još jedno udruženje, a to je 624. pardon, 2, 624. i 169. Što se tiče 169. udruženja, prvo mesto, društveno seniori, Rašević Sima, 10 časova, 46 minuta. Zlatna Alka udruženja, 13 časova, 40 minuta. Svaka čast. U juniorskom prvenstvu 169. društva takođe je pripalo Simi Raševiću sa rezultatom 8 časova 27 minuta i Zlatnom Alkom udruženje 11 časova 40 minuta. Ostalo nam je još jedno udruženje, Srb 6, 2, 4, Zlatni Čivijaši, Šabac. Jedno od najdražih takmičenja u ovoj godini i niz poslednjih koje održavamo, to je znak sećanja našeg velikog druga i prijatelja Dragana Đurića Dikulu. Drugo mesto u memorialu Dikulinom osvojio je Ilija Kovanović sa rezultatom 7 časova 07 minuta. Svaka čast, Niko. Prvo mesto, Dikulin Memorial 2015. godine. Miša Mićanović, 7 časova 39 minuta. Miša ima i dva letača šampiona. Čestitamo, Miško. Može jedna fotografija. Ovo da se kriješ, ovo nije za... Se krije.
Kup društva 2015. godine, Dragan Sekulić, 8 časova, 07 minuta. Prvo mjesto u kupu društva pripalo je Dijanu Stojićeviću, 10 časova, 01 minut. Dijan ima i 3 vanredna letača i 2 šampiona. Svaka čast, bravo, deki. Stani samo što ima tu. Pa to, stani opet. Lepo je vidjeti ove mlade momke koji izlaze večeras ovdje na prve nagrade. Dosta i sedi glava, evo ja se tu sve približavam vama, sve smo belji i belji. Ne smijem da ga pogledam po sali, ali dobro. Ja sam rekao, Šabac je grad koji ima sa čime da se ponosi. Juniorsko prvenstvo udruženja pripalo je Draganu Sekuliću sa rezultatom 9 časova. On ima i 4 letača šampiona. Evo ova priča, neće niko da se poljubi. Čestitam. Ljubimo se svaki dan. Niko. Prvo mjesto juniorsko prvenstvo udruženja Srp 624 Ilija Kovanović, 9 časova 39 minuta. Ilija ima jednog vanrednog letača i 3 šampiona, od kojih golub sa 11 časova 05 minuta i najbolji letač juniorskog prvenstva. Njemu pripada pehar. Izvoli. Svaka čast, Niko. Seniorsko prvenstvo donijelo je dosta uzbuđenja kao u 412. udruženju. 11. mjesto osvojio je Aleksandar Mistovičić. Rezultat 6 časova 47 minuta. Imao jednog vanrednog letača. 10. mjesto pripalo je Draganu Bučiću, 7 časova 32 minuta. Deveto mjesto, Ilija Kovanović, 8 časova 04 minuta, jedan šampion, jedan vanredan letač. Ovaj rezultat zaslužuje poseban aplauz, pošto je ovo prvi rezultat u životu ostvaren. Znači, ponovo kažem, meni mladi momci koji kreću putem uspjeha. 8. mjesto, Nikola Ivanović, 8 časova 06 minuta. Oni imaju jednog letača šampiona. Sedmo mjesto. Udruženje Moje malenkost, 10 časova 04 minuta. Dva vanredna letača i 6 šampiona. Šesto mjesto. Pomak do mene, Slaviša Baštovanović, 10.47, 4 letača šampiona. Peto mjesto, Dejan Stojićević, 10 časova 53 minuta. Dva letača šampiona i, pardon, 4 šampiona i 2 vanredna letača, svaka čast neki. Približavamo se najuspješnijim takmičarima. Čovjek koji je obeležio ovu godinu u našem udruženju, Zoran Galić, 11 časova 21 minut. Jedan vanredan letač i 4 šampiona. Treće mjesto, Strp 624, osvojio Aleksandar Živanović sa rezultatom 11 časova 29 minuta. 6 letača šampiona. Drugo mjesto, Dragan Kovačević, 12 časova 06 minuta. 6 letača šampiona. Može, pogledaj vam. Sam da nisi, Delija, sve bilo u redu.
svaka čast. I prvo mesto u najznačajnijem takmičenju udruženja 624 pripalo je Draganu Sekuliću sa rezultatom 12:57. Imao je 6 letača šampiona, od toga 14:00, 14:00, 14:20, 14:20, svaka čast majstore. Njegov gol sa rezultatom 14:20 i najbolje letač udruženje pripada mu Zlatna Alka. Da se to istera, bre. Kao što sam rekao, čovjek koji je obeležio godinu našem udruženju, najuspješniji takmičar 2015. Zora Galić, 79,5 bodova. Ovo je naš dugogodišnji predsjednik, zato vas molim veliki aplauz za Milana Ilića, on je to svakako zaslužio. Bravo Milanče, i posljednja nagrada što se tiče udruženja 624, a to je šampion udruženja 2015. godine i prosek iz dva rezultata 10:58, Dragan Sekulić. Društveno seniori 12:57, društveno juniori 9:00. Pre nego što se vratimo na dodjelu priznanja opštinskog saveza, ponovo prepuštamo teč muzici. Pao Kempi, šta urađeo? Gdje Brica da radi? I ne vere Brica. Na slu. Samo vaš. Znam da je ovaj. Svi što te voli, ti kada je cijel ovoga srca. Otvori mi svoja
Zamolit ću vas za još malo pažnje, da se vratimo dodeli priznanja. Opštinski savez Šabac podržao je ove godine prvenstvo koje smo nazvali Kup Šabca. To je bilo otvoreno prvenstvo grada. 12. mesto osvojila je Popović Nadežda, Srp 107, 8 časova, 03 minuta. 11. mesto pripalo je Mišić Dragiši, Srb 801, 8.24. 10. mesto Obradović Nemanja, Srb 41, 8.39. 9. mesto Kup Šabca, Stevanović Živko, 412. odruženje, 9.32. 8. Janković Branislav, 107. odruženje, 9.41. 7. mesto Lipić Milorad, Srb 412. 9.44. 6. mesto Marković Slavoljub, Srb 41, 9.46. 5. mesto Runjanin Milivoj, Srb 801, 9.52. 4. mesto Grigorić Zoran, Srb 138, 10.02. 3 šampiona, 1 vanredan. 3. mesto Nikolić Predrag, 138, 11 časova 03 minuta. 4 šampiona ledača. Drugo mesto pripalo je Petrović Dragan, Srb 412, 11 časova 31 minut. Četiri šampiona i jedna vanredna letač. Prvo mesto Kup Šabca 2015. godine, Antonić Milivoj 138. društvo, 13 časova 28 minuta. Pet šampiona letača. Svaka čast, majstore. Još jednom, Kup Šabca 2015. godine. Antonić Milivoj, 13.28. Najbolji golubetač Kupa Šabca 2015. godine je Tekin Katuz, Srb 801, 5.19.14, vreme leta 14.27, vlasnika Runjanin Milivoja. Juniorsko prvenstvo opštine. Pardon. Imamo i ekipnog pobednika Kupa Šabca. A to je Srb 138, Šipurske livade, prosek 3 takmičara, 11.31. Ekipi su sačinjavali Antonić Milivoje, 13.28, Nikolić Predrag, 11.03 i Zoran Grigorić, 10.02. Sve čestitke. Opštinski savez juniori. Dvanaesto mesto. Živko Stevanović, 412. odruženje, 5 časova 40 minuta. 11. mesto, Dragoljub Jeftić, 801, 5.51.
Deseto mesto opština Junior i Dragan Stanković, 864. 6:16. Deveto mesto Mirko Kovačević, 864. 6:33. Osmo mesto Dragan Kovačević, 624. 6:37. Sedmo, Milorad Alipić, 412, 6:53. Šesto, Dragan Popović, 189, 7:08. Peto mesto, opštine juniori, Dragan Andrić, 327, 7:19. Četvrto mesto, Destanović Mile, 327, 7:47. Treće mesto, opštine juniori, 2015. pripalo je Simi Rašovići, 169. društvo, 8:08. Muzika, tuš, molim vas. Drugo mesto, junior i opština 2015. Predrag Nikolić, 138, 8:47. Ima četiri šampiona letača. Sve čestitke. Bravo, majstore. Prvak opštine 2015. juniori, Ivan Đurić, Srp, 41, 8:55. Tri vanredna letača i dva šampiona. Najbolji letač juniorskog prvenstva je Marijanka Špic, Srp, 6:24, 51, 33, 15. Vreme 11:30. Dragana Kovačevića. Seniorsko prvenstvo opštinskog saveza, 59. mesto, Branislav Mijajlović, 107, 6:05. 58. mesto, Siniša Stojković, 5:62, 6:42. 57. mesto, Živan Petrović, 864, 7:02. Pedeseti šesto, Dragan Stevanović, 569, 7:21. 55. Milenko Tomić, 41, 7:24. 54. mesto, Dragan Popović, 189, 7:31. 53. Živko Đurđević, 138, 8:01. 52. Milovan Stojićević, 121, 8:30. 51. mesto, Sima Rašević, 169, 8:33. 50. mesto, Dragan Jovanović, 801, 8:35.
49. mjesto, Aleksandar Živanović, 624. 839. 48. Radenko Rubinić, 562. 859. 47. Vlada Todorović, 41. 859. 46. mjesto, Zlatko Kuzić, 903. 903. 45. mjesto, Milivoje Runjanin, 801. 906. 44. Vladimir Dimitrić, 137. 928. 43. Darko Milosavljević, 41. 930. 42. Brana Stanković, 412. 9:30. 41. mjesto, Slobodan Stojanović, 189. 9:30. 40. mjesto, Radovanović Rade, 327. 9:32. 2 šampiona i 1 vanredni letač. 39. mjesto, Isajlović Mile, 801. udruženje, 9:34. 2 vanredna letača, 2 šampiona. 38. mjesto, Risti Dragan, 138. 9:37. 2 vanredna letača, 2 šampiona. 37. Radosavljević Dragan Srb, 412. 9:38. 1 vanredna letač i 3 šampiona. 36. mjesto, Baštovanović Slaviša, 624. udruženje, 9:39. 2 šampiona i 5 vanrednih letača. 35. mjesto, Vujanić Miroslav, 668, 9:39, 7 vanrednih letača. 34. mjesto, Ivanović Rade, Srb 555, 9:45. 2 vanredna letača i 2 šampiona. 33. mjesto, opštinski savez Senevi Šabac, Gigonić Zoran 138, 9:51. 2 šampiona i 1 vanredna letač. 32. mjesto, Galić Zoran, 624. udruženje, 9:52. 3 vanredna letača i 2 šampiona. Svaka čast. 31. mjesto, Janković Petar, 347. 9:52. 3 letača šampiona. Čestitamo. 30. mjesto, Janković Dijan, 347. 9:54. 2 šampiona i 1 vanredna letač. Otac i sin, mjesto do mjesta, svaka čast. 29. Jevtić Dragoljub, 801. 10:00. 4 šampiona i 2 vanredna letača. 28. mjesto, Novaković Nemanja, 342. 10:04. 5 šampiona letača. 27. mjesto, Stanojević Andrija, 299. 3 šampiona letača, prosjek 10:07. 26. Stojanović Slađan, 412. 10:09. 3 šampiona letača. 25. mjesto, Tanasić Zlatan, 569. udruženje, 10:09. 3 letača šampiona. 24. mjesto, Asić Kića, 137. 10:11.
Opština Semljevi, 23. mjesto, Nikolić Zoran, 138. 10 časova, 12 minuta, 3 ledača šampiona. 22. mjesto, Stojanović Aleksa, 137. 10 časova, 15 minuta, 3 ledača šampiona. 21. mjesto, Cvetanović Nebojša, 569. 10 časova, 16 minuta, 4 šampiona letača. 20. mjesto, Kovačević Aleksandar, 913. 10 časova, 22 minuta, 4 šampiona letača. 19. mjesto, pripalo je Olimpić Veselinu, 412. 10 časova, 27 minuta, 4 letača šampiona. 18. mjesto, Andrić Dragan, Srp 327, 10 časova, 28 minuta. Dva letača šampiona i tri vanredne. A za 7 ne ustaje stati, sad za 10 časova. Svaka časa mjesto rad. Sedamnaesto mjesto, Kovačević Mirko, 864, 10 časova, 47 minuta, tri letača šampiona. Bravo, Mirko. 16. mjesto, Siniša Puzić, Srb 294, 10 časova, 54 minuta, pet letača šampiona. Čestitamo. 15. mjesto, Bogdan Ilić, Srb 801, 10 časova, 56 minuta, 4 letača šampiona. Bravo, 14. mjesto, Đurić Ivan, Srb 41, 11 časova, 07 minuta. 4 šampiona i 2 vanredna letača. 13. mjesto, Stojinović Srđan, Srb 107, 11 časova, 17 minuta. 3 šampiona i 1 vanredna letač, od toga 1 na 14 časova i 14 minuta. 12. Matić Dragan, Srb 864, 11 časova, 22 minuta. 4 šampiona letača i 1 vanredan. Bravo Matić, bravo Matić. Čestitamo. 11. mjesto, Nadežda Popović, Srb 107, 11 časova, 48 minuta. 4 šampiona i 2 vanredna letača. 10. mjesto pripalo je Destanović Milan, Srb 327 udruženje, 11 časova, 51 minut. Od toga 6 letača šampiona, 2 na 14 časova i 12 minuta. Vjerba, 9. mjesto, Matić Zoran, Srb 412, 11 časova, 51 minut. 5 letača šampiona. 8. mjesto pripalo je Đermanović Dragoslav u Srb 801, vreme leta 11 časova 52 minuta. 5 letača šampiona. 7. mjesto svojio je Nikolić Predrag, Srb 138, 12 časova. 4 šampiona letača, od kojih 2 na 14.10 i 14.20. 6. mjesto pripalo je Ilić Bošku, Srb 299, 12 časova 08 minuta. On ima i 6 letača šampiona. 5. mjesto, opština Senderi, Kovačević Dragan, Srb 624, 12 časova 10 minuta. 5 letača šampiona, od kojih 1 na 14 časova i 30 minuta. Opština Juniori, 4. mjesto, Stefanović Bogoljub, Srb 138, 12 časova 53 minuta.
5 šampiona letača, 14.08, 14.19, pa znači preko 14. Svaka čast, čestitamo. Opština Senio i 2015, došli smo do trojice najuspešnijih. Treće mesto, Dudić Zoran 138, 12:57. Pet letača šampiona, bravo majstore. Svaka čast, Zoća. Drugo mesto, seniori 2015, Opštinski savez Šabac. Pavlović Milić, 121, 12:57. Mile Imaj, pet letača šampiona, od kojih Tekir Duz, Srb 121, 12, 21, 10, 14:38. Zlatna Alka Opštinskog saveza za 2015. godinu. Svaka čast! Hvala. Prvo mesto, prvak Opštinskog saveza 2015. godine, Momčilo Kromek! Srp 41, prosek 13:27, pet letača šampiona, od kojih jedan na 14:24. Znači šampion Opštinskog saveza, prvo mesto 2015. Momčilo Kromek. Ekipni pobednik Opštinskog saveza seniori je Srb 138, Šiporska Livade Šabac. Prosek 3 takmičara, 12:36. Ekipu su činili Dudi Zoran 12:57, Stefanović Bogoljub 12:53 i Nikolić Predrag 12:00. Svaka čast! U žestokoj konkurenciji, gde su odlučivali mali broj bodova između nekoliko udruženja, najuspešnije udruženje Opštinskog saveza u 2015. je 138. Šipurske Livade Šabac sa osvojenih 373 rejting boda. Bravo, majstori! Najuspešniji takmičar po broju osvojenih rejting bodova, ukupno 117 u 2015. godini Opštinskog saveza Šabac je Andrić Dragan C 327 Kamenjak. Svaka čast, majstore. I ostalo nam je još jedno priznanje. A to je prelazni pekar za prvaka Opštinskog saveza 2015. Momčilo Kromek. Sada ćemo napraviti još jedan predak muzički, a ja bih vas zamolio jedna moja želja za mog prijatelja Ljubčeta. Ne može nam niko ništa. Ostane sa mnom, moramo jasno. Sarko majke, gdje me tu?
so. Čuje se sviđa i piše želj. A ja sam posjeluta. Ja više ne znam s kim. Znao sam se jer zvolio slavana vrganski. Došio počeve posljednje pane. Redao sam raskoš i sve se ljude. Sjetio sam bajke i kuće stare. Redao sam raskoš i sve se ljude. Sjetio sam bajke i kuće stare. Kabanama Brnjanski. Možda i takav postao ne bi. Po svoju nesreću mladost zvon sam život da je su ljuda si po svoju nesreću mladost a onda sam Thank you.
da bi ostavio, ne mene sakupio, dvore na sagrave. Kod rozbike vidalos, poput se otvirao, dušu da zaslavi. Kod rozbike vidalos, poput se otvirao, dušu da zaslavi. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Da su njine i livade, saznale vidovane, da mi rodeš sina. Da su njine i livade, saznale vidovane, da mi rodeš sina. Ura, utrinujem. We'll be right back.
Ćao. Poljubi me i kaži, duša tvoja, samo moju traži, samo moju traži. Čaša, gdje stavi? I došli smo do dodele nagrada za Mačvanski okrug u 2015. godini. Zato ću vas zamoliti za malo pažnje da nagradimo aplauzom najuspješnije takmičare u 2015. godini. Peto mesto u senjanskom prvenstvu osvojio je Mirko Kovačević, SRB Žosa 6-4, 5 časova 57 minuta. Četvrto mesto, Mačvanski okrug senior i Nemanja Novaković, SRB 3-4-2, 6-56. Treće mesto, čovek koji se je učinio da ovo mesto bude isečeno tako kako jeste, ako ste zadovoljni, jedan aplauz. Žiman Petrović, SRB 864, 7 časova. Ima neko gori od mene. 42. Dragan Stevanović, 569, udruženje, 7 časova 0,4 minuta. 40. Prvo mesto Simo Rašević, 169. 7 časova, 24 minuta. Sio, znaš tebe na bubo, na pobol imaš. Znači me nema pustiti po godinu da bira. Da mogu biti uspešni ljudi iz male sredine gde nema mnogo ulijevača, pokazano je Branislav Maksimović na 40. mestu, SRB 858, 7.33. Jedna neta šampion, bravo. Takođe, Rade Stojićević, SRB 121, 39. mesto, 7.38. 38. mesto, Živan Purešić, SRB 158, 7 časova, 38 minuta. 37. Slobodan Stojanović, SRB 189, 7.46. 36. mesto, Todorović Vladimir, SRB 41, 36. U mesto 7.54, jedan ledar šampion. 35. Stojanović Aleksa, 137. udruženje, 8.13. Jedan vanredan ledač, dva šampiona. 34. Branislav Jajlović, SRB 107, 8 časova, 13 minuta. Jedan vanredan ledač, dva šampiona. 33. Veseli Praizović, SRB 405, 8.26. Tri vanredna letača. 32. mesto, Amin Cipić, SRB 299, 8.31. Dva letača šampiona. Nadežda Popović, SRB 107, plasira na 31. mestu, 8 časova, 31 minut. Tri vanredna letača i jedan šampion. 30. mesto, Stanković Brana, SRB 412, 9 časova 0,5 minuta, tri letača šampiona.
29. mjesto, Rade Ivanović. 5-5-5, 9 časova, 0-6 minuta. Vale Dača Šampiona. 28. Slaviša Baštovanović, 624. 9 časova, 12 minuta. 3 Dača Šampiona. Slađan Stojanović, 412. 9 časova, 17 minuta. 2 Dača Šampiona. 1 od njih, 14 časova. 26. mjesto, Pavlović Mili, Srb 121, 9.23. 1 od njih šampion. 5. mjesto, Đermanović Dragoslav, Srb 801, 9.38, 4 gledača šampiona. 24. mjesto, Dragan Andrić, Srb 327, 9.48. 3 gledača šampiona, od kojih 1, 14.07. 23. mjesto, region senior 2015. Matić Ratomir, Srb 412. 9.52, 3 letača šampiona, 1 vanredan. 22. mjesto, Zoran Gligović, Srb 138, 9 časova, 53 minuta. 2 letača šampiona, 2 vanredan letača. Svaka čast. Prelazimo na golofoven, u stvari letjata preko 10 časova. 21. mjesto, Živanović Aleksandar, Srb 624, 10 časova, 0-1 minut. 3 letača šampiona, 1 vanredan. 20. mjesto, Zoran Matić, Srb 412, 10 časova, 0-6 minuta. 3 letača šampiona. 19. mjesto, još jedan mlad takmičar, Siniša Stojković, Srb 562, 10 časova, 12 minuta. 3 letača šampiona. 18. mjesto, Žarko Bošković, Srb 624, 10 časova, 13 minuta. 4 letača šampiona i 1 vanredan letač. 17. Mihajlo Šunić, Srb 41, 10 časova, 29 minuta. 3 letača šampiona. 16. mjesto, Srđan Stojinović, Srb 107, 10 časova, 37 minuta. 4 letača šampiona i 3 vanredna. Na 15. mjesto, Mile Rilija, Srb 137, 10 časova, 51 minut. 4 šampiona i 3 vanredna letača. 14. mjesto, Ristivojević Branislav, Srb 41, 10 časova, 57 minuta. 4 letača šampiona. Imali što lepše kad si dodelio ovu nagradu. Bravo, majstore. 13. mjesto, Dragoljub Jeftić, Srb 801, 11 časova, 4 gledača šampiona. 12. mjesto, Zora Galić, Srb 624, 11 časova, 15 minuta, 5 gledača šampiona, 1 vanredan. Čestitamo. 11. mjesto, povratnik na takmičarsku volubarsku scenu i to na velika vrata se vraća. Zoran Dudić, Srb 138, 11.35. 6 letača šampiona. Bravo, majstore.
10 najuspješnijih u seniorskom prvenstvu 2015. Dragan Matić, 10. mjesto, Srb, 864, 11 časova, 40 minuta. 4 letača šampiona. Deveto mjesto, čovjek koji malo malo pa se popne stepenik više. Stepanović Milorad, Srb, 41, 11 časova, 40 minuta i 30 sekundi. 6 letača šampiona. Bravo, majstvo. Osmo mjesto pripalo je Ristin Draganu, Srb 138, 11 časova 42 minuta. Ima 4 letača šampiona. Ako kažemo da Mačvanski okrug u jednoj godini naruči negde oko 30.000 autica, da jedan životni vek goluba traje 3 do 4 godine, znači da je u ovoj konkurenciji moglo učestvovati blizu 100.000 golubova, između 90 i 100. Na sedmom mestu, Runjanin Milivoj, Srb 801, 11.46 i Zlatna Alka, najbolji golub regiona 2015. 14 časova, 10 minuta. Bravo, majstore. Čestitamo. Šesto mjesto pripalo je Momčilu Kromeku, Srb 41, 11 časova, 51 minut 40 sekundi. 5 letača šampiona, od kojih jedan, 14.05. Peto mjesto, dokazani takmičar zadnjih dni, 10 godina sigurno. Bogoljub Stefanović, 338, 11.51. 6 letača šampiona, bravo, Bogoljub. Došli smo do rezultata preko 12 časova. Četvrto mjesto, region seniori. Jaković Petar, Srb 347, 12 časova, 0,5 minuta. Trojica najuspješniji u najprestižnijem takmičenju u našem okrugu. Treće mjesto, region seniori 2015. Dragan Kovačević, Srb 624, 12 časova, 0,7 minuta. Šest letača šampiona, od kojih jedan 14 časova, 0,5 minuta. Svaka čast, majstore. Drugo mjesto, region seniori. Čovjek koji prošle godine bio među prva tri. Popović Mijajlo, Srb 412, 12 časova, 14 minuta. Šest letača šampiona Emir Mijajlo, svaka čast. Pobednik regiona 2015. godine. Prvo mjesto, molim vas veliki aplauz. Zoran Nikolić, Srb 189, 13 časova, 31 minut. Bravo majstore, letači 13.47, 13.43, 13.27, 12.55 i još jedan 13 časova 43 minuta. Znači prvak regiona Nikola Zoran 189. Bravo majstore. Bravo majstore. Svaka čast. U ovom takmičenju imamo i ekipnog pobednika, a to je Srb 138 Šipurske livade. Prosek 3 takmičara, 11.42. Pobjedničku ekipu činili su Stefanović Bogoljub 11.51, Risti Dragan 11.42 i Dudi Zoran 11.35. Bravo, majstori.
najuspešnije udruženje. Mačansko okruga po broju osvojenih bodova u 2015. godini je Srb 138, Šipurske Livane sa ukupno 374 boda. Sigurno velika čast za sve, a to je biti najuspješniji takmičar okruga. To je ove godine pošlo Andriš Dragan u Srb 327, koji je osvojio 117 bodova. Čestitam, majstore. To bi što se tiče nagrada bilo sve za večeras. Još jednom, zahvaljujemo se našim prijateljima koji su ovdje došli, znači iz Brčkog i Švajcarske, Niša, Beograda, Obrenovca, Ugo, Lazarevca, Batajnice, Bijeljine, Višnjice, Bačke Topole, Loznice, Rume i drugih mjesta. Zahvaljujemo se što ste učestvovali ovdje s nama, ododali priznanja najuspješnijim takmičarima. Svima vama koji ste ostvarili rezultate, čestitamo na ostvareni. Vama koji niste, želimo da sljedeće godine to ostvarite. U ime Opštinskog savjeta Šabac i Mačvanskog okruga, zahvaljujem se što ste bili prisutni ovdje i uveličali slavlje vaših prijatelja. Ujedno želimo da se srećno i bezbedno vratite svojim porodicama. Do nekog novog susreta, sve najbolje i živjeli. Eto.
Sima šampion, Sima šampion, zubiraj. Mikrofon odmah vraćamo, nešto sam propustio, a to je da se zahvali gospodinu Nebojši Životjević iz Niša koji nam je već da ga je sponzorisao, već nam je ove baklave divne, to ne večeras ovdje za popu našu regionu.